Međunarodna naučna konferencija Efekti identitetskih politika na male zajednice i države u jugoistočnoj Evropi održana je danas uz prateći program posvećen sjećanju na istaknutog crnogorskog etnologa Špira Kulišića i promociju drugog izdanja njegove studije o etnogenezi Crnogoraca. Skup koji je okupio brojne domaće i međunarodne istraživače otvorio je ključna pitanja savremenih identitetskih politika i njihovog uticaja na društvene i političke procese u regionu. Predsjednik Dukljanske akademije nauka i umjetnosti dr. Aleksandar Mugoša kazao je da je današnja konferencija nastala kao posljedica ideja o štampanju važnog naučnog dijela koje je svoje prvo izdanje doživjelo 1980. godine, a danas ponovo otvara suštinska pitanja o našem porijeklu, identitetu i trajanju. Sama konferencija je cilj da damo do znanja da identitetska pitanja, identitetski problemi nisu specifikum Crne Gore, oni nisu naši originalni i nešto što nama pripada. Identitetski problemi su prisutni svuda u svijetu. Jedina je razlika što savremene zajednice, napredne zajednice, zajednice pametnih, obrazovanih ljudi se mnogo lakše bore sa problemima identiteta nego zajednice na Balkanu. Istoričar dr. Srđa Pavlović ocijenio je da ovakvi skupovi imaju poseban značaj u trenutku kada su identitetska pitanja ponovo u fokusu javnosti i izdvojio je neke od najvažnijih poruka. Prva, da se prepozna legitimitet drugačijeg mišljenja i drugačijeg stava. Druga poruka bi trebala da bude edukativna u smislu da je obrazovanje integralno povezano sa istinom i činjenicama, apsolutni temelj svakoga zdravoga društva. I treća poruka iz prezentacija koje smo čuli jeste da problematika i pitanja identitetskih podjela i etničkih razlika, ona se nikad ne može riješiti. One podrazumijevaju mogućnost paralelnog življenja u nekom društvu. Među učesnicima skupa bio je i dr. František Šistek sa Instituta za istoriju Češke akademije nauka, koji je poručio da su nacionalni identiteti prirodni dio savremenog društva, ali da problem u Crnoj Gori nastaje onda kada se oni međusobno suprotstavljaju. Da je ovdje taj identitet se iskorišćava za neke unutrašnje nemire i svađe, što nije korisno ni za šta. Mislim, taj nacionalni identitet je odličan za razvoj kulture, recimo, mislim, za interesovanje za prošlost, ali ako se iskorišćava u politici, onda naravno to je nešto negativno, posebno sad u procesu priključivanju Evropskoj uniji. Tomislav Marković, publicista i aktivista iz Beograda, govoreći o identitetskim pitanjima, kazao je da su u periodu kada je društvo počivalo na antifašističkim vrijednostima, nacionalni, vjerski i drugi identiteti bili u drugom planu. Kako je naveo, postojali su, ali nisu bili presudni u određivanju pojedinaca. Mislim da mi na Balkanu imamo taj osnovni problem što su kolektivni identiteti potpuno progutali ljude, ličnosti, individue i što pojedinac na neki način nema pravo ni na kakvo postojanje osim u okviru nekakvih kolektivnih identiteta koji u suštini imaju totalitarni koncept. Ovaj međunarodni naučni skup organizovala je Dukljanska akademija nauka i umjetnosti, Fakultet za crnogorski jezik i književnost i Crnogorski PEN centar u susret 20. godišnjici obnove nezavisnosti.